Projekat Elektrobašta je organizovan u saradnji sa opštinom Stara Pazova sa ciljem podrške domaćim umetnicima i producentima elektronskog zvuka koji se nalaze u uspešnoj tranziciji u svetu. U subotu je druga žurka po redu u Staroj Pazovi i tom prilikom biće predstavljena imena različitih pravaca elektronske muzike kao što su chill out, deep techno i house, progresiv i psytrance. Početak dešavanja na rasadniku je u 20 časova. Program počinje već od 8 sati uveče i super je ono ako dođu ranije i nije samo da kao pošto obično mislim u 8 bude prazno, ali imaće priliku da vide i 4 štanda. To su onako kreativci koji se bave raznim stvarima. Jedan štand će biti biće izložene sveće specijalne jedne devojke iz Nove Pazove, štand sa prirodnom kozmetikom. To su prirodni sapuni, fenomenalni sa ono raznim sastojcima, cimet, voćke, razne arome, to je isto super videti. Kao i, ne znam da sam rekla, fluo majice, isto. I četvrti štand, oni kao hvatači snova, dream catcheri, pa sa percima, pa to onako sve izgleda šareno. Kao i prošle godine, žurka će trajati cijelu noć. Ulaz je 800 dinara, za devojke do ponoći besplatan. Cene pića će biti simbolične, a vodit će se računa i o našim sugrađanima, jer će ozvučenje biti okrenuto kontra, ka kući fudbala. Sve ljubitelje ovog zvuka te noći zabavljaće veliki broj učesnika. Biće 12 učesnika. Biće live actova, isto kao i DJ setova. Live actova znači predstavljaju svoju muziku. Producenti iz inostranstva nam što se umetnika tiče dolazi Egoritmija, on je iz Makedonije. Uz njega će tu biti i klip koji je odavde, svi ostali su odavde. Elektrobaštu, drugu po redu, podržali su opština Stara Pazova, Radio Televizija Stara Pazova, Centar za kulturu i Kancelarija za mlade, a organizatori su Soundscape i Tesseract Studio. Ukoliko niste odabrali provod za subotnje veče, a volite da zaplešete uz malo brži ritam elektronske muzike, svratite do rasadnika Brest.